Poštovani gledalci, veliki pozdrav uživo iz studija regionalne televizije Pirot. Pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Današnji dan, bar po vremenskim prilikama, više liči na jesenje nego prolećni, onako nestabilno vreme. Kažu meteorolozi da nas takvo vreme očekuje i sutra i narednih dana, pa tek tamo negde u drugoj polovini vikenda možemo očekivati sunce, ali nekako se čini da ćemo vrlo brzo onako iz čizama uskočiti u sandale i da će leto vrlo brzo početi. Naravno, i danas u Hronici sve one važne informacije vezane za aktualnu epidemiološku situaciju. Ovog prepodneva razgovarali smo i sa direktorom opšte bolnice Pirot, doktorom Goranom Petrovićem, o situaciji u ovoj zdravstvenoj ustanovi koja još uvek ne izlazi iz COVID sistema, zato postoje određeni razlozi. Između ostalog, govorit ćemo i o porezu na imovinu, o programu EUPRO koji se realizuje na teritoriji Pirotskog okruga u nekim opštinama Pirotskog okruga, ali i u Pirotu. Naravno, neizostavne vesti iz kulture i dobro je da je tako. Sinoć je gostovala sjajna predstava u Pirotskom pozorištu, u izvođenju Niškog ansambla Ana Karenjina. Bili smo na licu mesta da sve to zaobeležimo. Naravno, tu su i neizostavne vesti iz sporta. Radnički je igrao, pričamo i o fudbalerkama Jedinstva i tu su još neke lepe vesti vezane za školski sport. Idemo na vesti dana, nakon toga opširnije. Pirotska bolnica ostaje u COVID sistemu. Koliko razvojnih projekata u okrugu se realizuje uz program EUPRO? Pobeda Radničkog za kraj sezone. Ljudi svojim radom grade svet. Učitelji nam pružaju znanje. Doktori nam daju nadu. Zidari nam domove grade. A domaćini, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Uprkos suši, vetru, gromu, kiši. I tako smo svi na dobitku. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav osiguranje poljoprivrede. Hroniku kao i svakog dana počinjemo novim informacijama koje su vezane za epidemiju koronavirusa. To je i novi izveštaj iz Zavoda za javno zdravlje. Koronavirus potvrđen je kod još 7 osoba iz Pirotskog okruga, 5 iz Pirota i kod po jedne osobe iz Dimitrovgrada i Babušnice. Epidemiološka situacija u okrugu se i dalje procenjuje kao nesigurna, saopštavaju iz Zavoda. Nažalost, bitku sa COVID infekcijom izgubila je još jedna osoba koja se lečila u opštoj bolnici Pirot. Danas je na analizu poslato još 11 uzoraka, naložena je mera kućne izolacije za 23 osobe, ukinuta za 19. Što se bolnice tiče, trenutno je na hospitalnom lečenju 26 obolelih sa COVID-om i od COVID-a. U COVID ambulanti doma zdravlja juče obavljeno 90 pregleda, od kojih 23 prva i 67 kontrolnih. Ali dobro je da ta brojka se konačno spusti ispod 100. Kažu stručnjaci zavoda da je potrebno i dalje pridržavati se svih neophodnih mera prevencije i da se nastavi sa vakcinacijom kako bi stigli do kolektivnog imuniteta. Vakcinacija protiv COVID-19 na teritoriji okruga teče planiranom dinamikom od početka ovog obimnog posla, zaključno sa jučerašnjim danom. Ukupno je vakcinisano 28.079 građana, od kojih je obe doze primilo 22.112 osoba. Data je ukupno 50.191 doza. U odnosu na broj stanovnika starih od 18 godina, obuhvat vakcinacijom sa jednom dozom je 39,7%, sa dve doze 31,3%. Najviše vakcinisanih je u našem gradu, 41,7% građana, sledi Bela Palanka 39,5%, Dimitrovgrad 37,7% i Babušnica 31%. Tu su i novi podaci vezani za Srbiju, novi presek novopotvrđenih slučajeva i broja testiranih. U posljednje 24 sata COVID-19 potvrđen je kod 550 osoba, 10.062 testiranih u zadnjem ciklusu, 14 osoba je preminulo od posljedica COVID infekcije. U ovom trenutku na bolničkom lečenju je 2008 pacijenata, a 70 je na respiratorima, 10 manje nego tokom jučerašnjeg dana.
I dalje govorimo o zdravstvu, vraćamo se u Pirot i govorimo o aktuelnostima koje su vezane za opštu bolnicu Pirot. Ona ostaje u COVID sistemu i dalje sve dok se ne usvoji novi plan i strategija rada zdravstvenih sistema. Međutim, smanjen je broj zdravstvenih radnika zadužen za zbrinjavanje i lečenje COVID pacijenata i pada broj hospitalizovanih od koronavirusa i na teritoriji Pirotskog okruga. O ovoj temi moja koleginica Marija Savić ovog prepodneva razgovarala je sa direktorom opšte bolnice Pirot, doktorom Goranom Petrovićem. Epidemiološka situacija polako se stišava. Poslednjih dana registruje se i do 5 puta manje obolelih u odnosu na ovaj period prošlog meseca. Prema podacima Ministarstva zdravlja, juče je koronavirus potvrđen kod 609 osoba, 15 osoba preminulo je od posledice infekcije. Na bolničkom lečenju je oko 2000 pacijenata, od toga je 80 na respiratorima. U okrugu je koronavirus juče potvrđen kod 8 osoba. Pojedine bolnice polako izlaze iz COVID sistema, a kada bi Pirotska bolnica mogla da se vrati u redovan režim rada i kakva je situacija u Pirotskoj bolnici, reći će nam direktor opšte bolnice Pirot, dr. Goran Petrović. Dobro jutro. Dobro jutro vam i vašim gledalcima. U opštoj bolnici Pirot na današnji dan imamo 26 bolesnika sa pozitivnih ili sumnjivih na koroni u COVID jedinici. Juče je bio jedan loš dan za nas, da tako kažem, jer smo u toku dana imali 8 prijema, a u zadnjih 10 dana je bilo u proseku 1 do 2 prijema. Očekujemo da posle vizite jedno 5 pacijenata budu otpušteni kući, znači otprilike broj pacijenata u Pirotskoj bolnici je u zadnjih 15 dana oko 20. Na mašinama imamo 5 pacijenata pojačan protok kiseonika high flow, nemamo ni jednog intubiranog pacijenta i imamo 9 pacijenata na kiseonika, što znači da 50% su na kiseoničkoj potpori, a 50% pacijenata su na spontanom disanju. Rekla sam da polako bolnice izlaze iz COVID sistema. Kada je Pirotska bolnica ušla u COVID sistem, bila je neophodna i reorganizacija rada, odeljenja su pretvorena u COVID odeljenja za zbrinjavanje COVID pozitivnih pacijenata. Kada bi imali izgleda da bi uskoro mogli Pirotska bolnica se vrati redovno u režimu rada? Na posljednjem sastanku koje smo imali u Ministarstvu zdravlja, izašlo je par bolnica, u stvari kliničko-bolnički centri u Beogradu, Dragiša Mišović iz Zvezdara i specijalna bolnica u Mladenovcu. U narednom periodu se očekuje da popuštanjem intenziteta virusa i poboljšanjem situacija smanjuje se broj posteljnog fonda koji je opredeljen. Mi trenutno imamo opredeljeno 26 kreveta u jednoj COVID jedinici. Na osnovu situacije koja bude bila, ideja je da se svi pacijenti COVID smešte u COVID bolnicama Kruševcu i Beogradu. Pirotska bolnica gravitira ka COVID bolnici Kruševcu. U planu je sastanak sa koordinatorom profesorom Jankovićem da se u Kruševcu održi sastanak na kome bi se napravio plan i strategija daljeg rada zdravstvenog sistema, a i opštih bolnica u okrugu i okruženju. Kakva je situacija kada govorimo o organizaciji, koliko je lekara van sistema zbog COVID-a i da li su vraćeni oni koji su pomagali kolegama u Nišu, Batajnici? Za sada u Batajnici imamo 5 medicinskih tehničara i sestara, do daljnjeg na 2 nedelje se menjaju. Sljedeća smena je 26. Vidjet ćemo ako Ministarstvo zdravlja bude podnelo zahtev za ponovnim slanjem naših radnika, oni će biti ponovo angažovani. U našoj bolnici 50% sestara je otišlo na godišnje odmore da se malo oporavi i osveži. Znači od 60 sestara trenutno radi 30 u COVID jedinici, a ostali 30 koje su na odmoru vraćaju se u svoje matične službe da nastave rad u zelenoj zoni i pruže pomoć ne-COVID pacijentima. Što se tiče lekara, slika je potpuno ista. Od 10 lekara koji rade, 5 su na odmoru, a 5 pokrivaju COVID jedinicu uz pomoć naših specijalista infektivne bolesti, specijalista pneumofiziologije i specijalista interne medicine. Kad govorimo o ne-COVID pacijentima, koje intervencije i operacije se sada obavljaju, koje su prioritetne i kada bi mogle da se zakazuju one koje nisu toliko hitne? Trenutno u bolnici ima 118 ne-COVID pacijenata, broj tih pacijenata svakodnevno raste. Najveći pritisak je u službi interne medicine gde trenutno imamo 40 pacijenata, služba hirurgije gde trenutno imamo 17 pacijenata, a potom idu ostale službe. Operativa zvanično nikada nije stala što se tiče onkoloških pacijenata, hitnih operacija i traumatologije.
U jednom periodu kada je bio smanjen pritisak uradili smo i počeli smo ponovo operacije katarakte. Zvanično pacijenti mogu da se javljaju i da se pripremaju u skladu sa procedurama za dalje operacije i intervencije koje su im neophodne. Nedavno je počela i rekonstrukcija zgrade opšte bolnice Pirot. Koliko su radovi odmakli i koliko vam ove vremenske prilike otežavaju? Rekonstrukcija je počela decembra prošle godine. Vremenske prilike nam ne idu na ruku. Ono što je uspelo da se uradi, to je da je zamenjena kompletna stolarija na petom spratu. Radi se svi krovovi, panel, sandvič paneli, kako se to stručno zovu ljudi, zamenjene su tamo gde je bilo moguće na tehničkom delu. Trenutno se radi rekonstrukcija toplotne hidroizolacije polikliničkog dela. Sa poboljšanjem uslova očekujemo saniranje i krova na petom spratu, odnosno na stacionarnom delu, a trenutno se radi zamena stolarija u prostorijama doma zdravlja koje su u sklopu opšte bolnice Pirot. Ovim izuzetno vredni radovi. Obim radova je izuzetan, obim radova je jako veliki, to je ta prva faza energetske efikasnosti, u pripremi je izrada projektnog zadatka za drugu fazu da bismo imali kompletnu projektnu dokumentaciju na osnovu koje bi se raspisivali dodatni radovi. Druga faza rekonstrukcije bolnice trajaće malo duže zato što je potrebno kompletno sve izmeniti i urediti. Znate da je bolnica građena 83. 84. i takve velike radove nismo do sada imali. Ideja je da se izmesti psihijatrija i da se napravi zasebna celina u dvorištu opšte bolnice Pirot. Ideja je da se napravi novi dijagnostički centar gde bismo smestili informacijama iz Ministarstva zdravlja novi 64-slajsni skener i magnetnu rezonancu 1,5 teslu. I ideja je da pokušamo da izvučemo energetski deo bolnice van bolnice, jer je koncept ranije rađen bolnica da energetski deo bude u sklopu, a sada se to već menja. U toku te rekonstrukcije treba da se reši trafostanica, hidrostanica, stanica za kiseonik, grejanje, klima, hlađanje, a nakon toga će sukcesivno krenuti da se radi unutrašnje uređenje opšte bolnice Pirot po delovima u skladu sa našim mogućnostima, odnosno prilivom pacijenata i organizacijom rada. Za kraj samo da poručimo gledaocima da iako se epidemiološka situacija smiruje, ne treba da se previše opuštamo, ipak virus je još uvijek u populaciji. Virus je u populaciji, težimo tom procentu 50% da steknemo kolektivni imunitet. Ono što je bitno da je odaziv građana u Pirotu za vakcinaciju dobar. U opštoj bolnici Pirot je 51% radnika vakcinisan. To je jedan zadovoljavajući broj, ali mislim još uvijek nedovoljan. Trebamo težiti i pozvati i naše radnike, a i građane Pirota i Pirotskog okruga da se vakcinišu i da iskoriste tu svoju mogućnost zaštite, a pored svega toga i dalje se pridržavati svih mera koje smo do sada naučili i sa kojima smo upoznati. Ne treba se opuštati i ne treba na kraju napraviti neki propust. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Hvala, hvala. Dodaćemo još podatak da je prvu dozu vakcine protiv koronavirusa u okrugu do sada primilo 27.735 građana. Ono što ja mogu da dodam, ukoliko dozvolite iz ličnog iskustva, koronavirus nije nimalo naivan, koronavirus nije poput običnog gripa, posledice koje ostavlja, potrebno je vreme da se zacele i zato čuvajte se, bar još neko vreme moramo da se pridržamo svih ovih propisanih epidemioloških mera. Istekao je rok za plaćanje poreza na imovinu za drugi kvartal ove godine. Rok je bio 17. maja. Građani će narednih dana dobiti svoje poreska rešenja putem pošte. Ovo je posao koji se redovno svake godine obavlja u isto vreme. Oni koji imaju nalog na portalu e-uprava već su dobili ova rešenja. Poreski obveznici dobit će sledeće nedelje poštom obračunata rešenja za plaćanje poreza na imovinu za drugi kvartal ove godine. Do sada je već 757 građana Pirota koji imaju nalog na portalu e-uprava dobilo rešenja u svoje e-sanduče. Zakašnjenje prilikom uplate rate poreza na imovinu obračunava se zakonom propisana kamata.
Kamata je na nivou od 11% godišnje, obračunava se za svaki dan kašnjenja. Oni će sada dobiti poreska rešenja, to su konačni obračuni za 2021. godinu, imaju 15 dana da uplate razliku između prva dva dospela kvartala, treći i četvrti kvartal plaćaju po novom rešenju. Koliko nisu platili prvi i drugi kvartal, recimo, moraju da računaju da uvećaju malo iznose, nisu to neki veliki iznose, ali svakako mogu doći na šalteru da vide koliko je obračunata kamata za taj period kašnjenja. Na šalteru Gradskog uslužnog centra građani mogu da dobiju i pomoć pri otvaranju naloga na portalu e-uprava. Za registraciju je potrebna lična karta i uređaj koji može da se poveže na internet. Kreiranjem naloga u svakom trenutku građani imaju uvid u stanje svojih poreskih obaveza. Iako ove godine nije povećavana stopa poreza, bit će neophodno da se izdvoji više novca za ove dažbine jer su promenjene cene nepokretnosti. Ova situacija sa koronom nekako kod nas nije uticala mnogo, niti je država, da kažem, nekim izmenama, odlukama menjala porez na imovinu. Nažalost, došlo je do situacije da smo na tržištu imali povećanje cena nepokretnosti, tako da imamo nekih blagih povećanja, mogu reći, od 1 do 4% je većini građana uvećan porez na imovinu ove godine. Kod stanova i kuća nije neko povećanje, kod garaža čak imamo i pad cena nepokretnosti, ali građevinsko zemljište, na primjer poslovni prostor, opet u zavisnosti od zone, ali uglavnom za te nepokretnosti bit će povećanje ove godine. Prema podacima lokalne poreske administracije, Piroćanci su redovne platiše poreza na imovinu. Kroz program EU-PRO u Pirotskom okrugu finansirano je 13 projekata u različitim oblastima. Sredstvima iz ovog programa izrađeni su i značajni planovi, pomoglo se početnicima u biznisu, a preduzetnici su unapredili svoje poslovanje. Kako sve to izgleda u praksi, istraživao je kolega Denis Ranđelović. Pirotska peglana kobasica Boemska potkovica na tržištu je 10 godina. Vlasnik istoimenog degustacionog centra je među prvim korisnicima programa EU-PRO u Pirotskom okrugu. Ubrzo posle potpisivanja ugovora 2018. godine nabavio je nove mašine. Ova mašina pored mene je drobilica, ona služi za narezivanje zamrznutog mesa. Šta smo dobili sa njom? Sa njom smo dobili proces odmrzavanja mesa veoma kratak. Neki proces koji je bio 2-3 dana, sada smo sveli na nekih 15 minuta. Tako da kvalitet proizvoda je znatno bolji, jer prilikom odmrzavanja koje traje znatno duže postoji mogućnost razvitka velikih broja mikroorganizma, bakterija, tako da smo na neki način veoma poboljšali kvalitet i osigurali kvalitet. Ova druga mašina, to je poluautomatska kliper srca za vezivanje peglanih kobasica, tako da zahvaljujući njoj vezivanje peglanih kobasica koje je do sada bilo ručno, sad ide poluautomatski, tako da možemo izbaciti u toku jedne smene veliku količinu proizvoda. Za kvalitet proizvoda dobio je i oznake najbolje iz Srbije i Čuvar kuća. Unapredio je poslovanje, to je doprinelo proširenju tržišta, što bi smatra trebalo da bude cilj svakog preduzetnika. Podrška pristupu finansiranju i novim tržištima bila je tema međuokružnog projekta organizacije Novitas, kojim je obuhvaćeno više od 60 mikro i malih preduzeća u jugoistočnoj Srbiji. Za online prodaju proizvoda za 10 žena preduzetnica izrađen je sajt vredneruke.rs. Lokalne samouprave su, uz podršku EU-PRO-a, korak bliže novim investitorima. U Pirotu je izrađen plan generalne regulacije budućeg logističkog centra u slobodnoj zoni. Definisane su namene kako za skladišne, tako i za servisne funkcije i sam prostor za nastavak razvoja logističkog centra. Izrada plana detaljne regulacije je od velikog značaja za podsticaj lokalnog ekonomskog razvoja. Stvorio se preduslov za izradu projektno-tehničke dokumentacije koje će se realizovati u nekoj narednoj budućnosti i ova lokacija će biti, dakle, na raspolaganju za sve potencijalne investitore i stakeholdere. U Beloj Palanci se već vide rezultati finansirane izrade projekta za rekonstrukciju nekadašnje fabrike Femid, navode iz programa. U Beloj Palanci je već investirano preko 700.000 evra u rekonstrukciju objekta na osnovu tehničke dokumentacije čiju smo izradu mi podržali i u tom smislu to je važan rezultat ne samo zbog same investicije, već i zbog toga što sada tamo postoji funkcionalno preduzeće koje zapošljava nove radnike i koje ima potencijal za dalji rast. Bela Palanka i Babušnica su uz pomoć novca iz ovog fonda rekonstruisale zgrade domova kulture, a u Dimitrovgradu su finansirani radovi na adaptaciji sportskog kompleksa.
Od ovih, recimo, projekata socijalne infrastrukture, direktnu korist ima preko 3000 građana i građanki. Vrlo smo zadovoljni, naročito zbog toga što su ovi svi projekti podržani održivi. A podržano ih je 13 u Pirotskom okrugu, ukupne vrednosti 680.000 evra, od kojih je 570.000 evra izdvojeno iz ovog programa. U Pirotu, ali i u Srbiji, održan je prvi virtuelni sajam zapošljavanja. Ove godine učestvovalo je 70 kompanija koje su ponudile više od 2800 slobodnih radnih mesta, najviše iz oblasti inženjerstva, mašinstva, informaciono-komunikacionih tehnologija, ali i drugih zanimanja poput krojača, prodavaca, radnika u proizvodnji, saopšteno je iz Nacionalne službe za zapošljavanje. Učestvovalo je oko 7500 nezaposlenih, a oni su tokom sajma mogli da isprate i tri webinara iz oblasti radnog prava o tome kako se pripremiti za razgovor za posao i da saznaju više o takozvanim zelenim poslovima. Ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Darija Kisić-Tepavčević rekla da je ovaj sajam primer inovativnog pristupa u realizaciji mera aktivne mere zapošljavanja, a direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović istakao je da se ova služba kao nacionalna institucija pridružuje procesima digitalizacije i unapređenju informaciono-komunikacionih tehnologija. Još jedna vest stiže iz Nacionalne službe za zapošljavanje da će sutra biti isplaćena redovna novčana naknada nezaposlenima za april ove godine, a privremena novčana naknada za april osobama koje žive na izvan teritorije Kosova i Metohije biće isplaćena u subotu. A grupa stručnjaka vlade Srbije počela je sa izradom novog nacionalnog programa za suzbijanje sive ekonomije. Novi program koji bi trebao da obuhvati sve mere daljeg razvoja sistema e-inspektor, unapređenje efikasnosti prekršajnih postupaka, formiranje vladine kancelarije za inspekcije i objedinjavanje srodnih inspekcija, navodi se u saopštenju NALEDA. Ovim strateškim dokumentom obuhvatit će se i unapređenje postupaka legalizacije objekata i utvrđivanje poreza na prenos apsolutnih prava na kupovinu polovnih vozila. Novi dokument trebalo bi u septembru da bude pred ministrima, saopšteno je iz NALEDA. Možemo slobodno reći da smo minulih dana imali prave pozorišne dane u Pirotu, premijera predstave domaćeg teatra, tačnije dve premijere, potpuno opravdano, sve u skladu sa aktuelnim merama i ograničenjem broja ljudi u sali, a sinoć je u našem teatru gostovalo Niško narodno pozorište predstavom Ana Karenjina. Predstava je pripremana dugo, a premijera odlagana nekoliko puta zbog epidemiološke situacije. U glavnoj ulozi dve glumice, Dragana Mićalović i Katarina Arsić, koja je sinoć igrala u Pirotu. Od slučajnog susreta do velike, zabranjene i društveno neprihvatljive ljubavi i tragičnog kraja. Likove iz romana Ana Karenjina na pirotskoj sceni oživeli su glumci Narodnog pozorišta iz Niša. Odigrati Anu Karenjinu, to je nešto što se ne nudi, to se nudi jednom ili nikad. Ja sam zadušno zgrabila ovo, žargonski rečeno, ovu ulogu i dala sam zaista svoj maksimum. Gde god igrali, ako nema koncentracije, mislim da, videli ste sami, ovo je mnogo brza predstava, bukvalno mrak par sekundi za preslačenje, da se uzme rekvizita i idemo dalje. Novo raspoloženje, nova energija. Što se tiče samog lika, ja sam nekako gledao da sve svoje uperim ka koleginicama, odnosno ka Ani Karenjinoj, jer mislim da se prvenstveno što se njihov odnos ogleda u jednoj ogromnoj, pa sad recimo i najvećoj ljubavi, opet mislim da je najvažnije i u odnosu ta dva lika, a i u tim likovima da postoje na neki način jedno u drugom i da se prožimaju. Ono što je specifično za predstavu je i što čuvenu Anu Karenjinu, osim Arsićeve, igra i Dragana Mićalović. Adaptaciju i dramatizaciju ovog klasika svetske književnosti uradio je Irfan Mensur, koji je i reditelj predstave. To je njegova estetika, njegov koncept i svi smo se nekako složili da treba napravimo predstavu koja je u suštini melodrama, da ispratimo osnovnu priču, naravno pokušavajući da se ispričaju i bočne priče, a sve je vezano naravno za ljubav i za to šta ta žena osjeća i koliko je moralno i etično prevariti muža, odnosno ostaviti svoju porodicu zarad ljubavi. Naravno sad
to su neka pitanja koje se postavljaju u publici, odgovori se nude, ali ne daju definitivni, to je na publici da zaključi da li. Gostovanje u Pirotu bilo je prvo igranje Niške Ane Karenjine van matične scene. Drago mi je da smo baš u Pirotu, publika ume da ceni pozorište, ume da pogleda dobru predstavu i nadam se da se večeras publici dopalo što smo izveli. Pirotska publika ume da pogleda dobru predstavu, ume da prepozna kvalitet, vrlo pomno prati. Dijaloge Tolstojevih likova prati muzika koju je za ovaj komad uradio Aleksandar Sanjević. Ukoliko ste željni pozorišta, već sutra možete pogledati predstavu Strah, jedna topla ljudska priča u izvođenju domaćeg teatra. Predstava počinje u 18 sati, a karte se mogu kupiti na blagajni pozorišta sat vremena pre početka predstave. Ovim komadom Pirotsko pozorište gostuje 24. i 25. maja u Narodnom pozorištu u Beogradu, a 26. maja u Lazarevcu. A nastavlja se i koncertna sezona Doma kulture u ponedjeljak 24. maja sa početkom u 19.30. U Pirotu će nastupiti pijanistkinja Ljiljana Vukelja. Inače, ulaz je besplatan i eto prilike da uživamo i u kulturnim dešavanjima. Dugo ih nije bilo, ali sa popuštanjem mera i u stvari sa stabilizacijom epidemiološke situacije polako se i kulturna zbivanja onako nude svima onima koji ih vole. Naravno i danas u Hronici neizostavne sportske vesti. Počinjemo ih lepim vestima koje su vezane za Milu Đorđević i odbojkašicu koja je ponovo u reprezentaciji. Naime, odbojkašica Crvene zvezde, naša Mila, i ove godine igraće za reprezentaciju Srbije u trećem izdanju odbojkaške Lige nacija. Selektor Zoran Terzić danas je objavio spisak za ovo takmičenje koje će se održati u Rimini u Italiji od 25. maja do 25. juna. Na spisku su uglavnom igračice iz našeg prvenstva i mlađe reprezentativke koje će kroz Ligu nacija imati priliku da se nametno i zasluže poziv za dva najveća takmičenja u ovoj godini, a to je Evropsko prvenstvo i Olimpijske igre u Tokiju. A u posljednjem kolu Prve lige Srbije Pirotski Radnički juče je savladao Dubočicu sa 1-0, naravno direktan prenos mogli ste da pratite na našem programu, a u slučaju eventualne reorganizacije takmičenja Radnički ima velike šanse da ostane u ovom rangu takmičenja. Na oproštaj od ove prvoligaške sezone, Radnički i Dubočica odigrali su u Pirotu sjajnu utakmicu koja je Radnički pobedio sa 1-0, ali ne bi bilo nezasluženo da su slavili i gosti. U prvom delu dominacije Radničkog počelo je šansom za Petrovića u 14. minutu. Jedinu priliku gosti su imali 7 minuta kasnije. Aleksandar Mitrović je šutirao pored gola, a onda kreće kanonada belih. Prilike su se ređale kao na traci. Prvo Petrović neprecizno šutira posle asistencije Petrova. U 29. minutu 100% šansa za Aleksu Kostića Milutinovića, ali i on šutira preko gola. Minut kasnije Đurđevski šutira iz okreta, ali pogađa spoljni deo mreže. Centar Forbelih postiže gol u 32. minutu, ali on poništen zbog malog ofsajda. Isti igrač pokušava glavom, Milić spašava siguran gol. Tolić je dobro šutirao iz slobodnog udarca, a golman Mladenović bio na visini zadatka. U trenucima kada smo pomislili da u prvom delu neće biti golova, Milošević izvodi slobodan udarac u 44. minutu, Petrović petom šalje loptu u peterac, a tamo je najprisebniji bio Đorđijevski i postigao gol za vođstvo Radničkog 1-0. Drugo poluvreme pripalo je Dubočici. Počelo je prilikama za Savića. Prvo je šutirao preko gola, a potom njegov udarac sjajno brani golman Radničkog Dokić. Isti igrač sjajno je prošao u 70. minutu, Milikić u posljednjim trenucima izbacuje loptu u korner, a posle kornera serija šansi za Dubočicu. Udarac Vukovića brani Dokić. U nastavku akcije Ivanov pogađa prečku. Da bi posle pravog rambola u 16-tercu defanzivci belih blokirali udarac Jovanovića. Najbolju šansu u drugih 45 minuta beli su imali posle prodora Đorđijevskog, ali Ilić nije bio precizan. Na drugoj strani 100% šansa za Mladenovića, Dokić brani. Do kraja utakmice beležimo i pokušaj Tolića iz velike daljine i udarac Savića koji je pogodio spoljni deo mreže. Promjene rezultata nije bilo, ostalo je Radnički Dubočica 1-0. Pošto je Dinamo poražen u Vranju od Loznice,
Sa ova tri boda Radnički je prvenstvo završio na 11. a Dubočica na 12. mestu. Oba kluba osvojila su po 39 bodova. Prvo polovreme smo, mogu da kažem, stvarno bili sjajni. Ono kako su momci stvarno odigrali prvo polovreme, na kraju smo i dali taj gol 40. minutu, iako smo pre toga po meni imali stvarno, mogu da kažem, i četiri sjajne situacije. I na kraju, posle svega toga, došli smo u situaciju da u drugom poluvremenu strepimo, s obzirom da ekipa Dubočica imala isto svoje dve, tri šanse koje nije realizovala. I opet na kraju svega prezadovoljan sam sa današnja tri boda, jer to je ono što smo mi priželjkivali, da čekamo sada sva dalje dešavanja koje će doneti Fudbalski savez, to je odluke koje će doneti, i da se nadamo, to je još ono što je ostalo, da se nadamo do te zvanične informacije, s obzirom da smo prvi ispod crte, ako tako mogu da kažem. Mislim da smo i mi Radnički danas pokazali da zaslužujemo ovu ligu, eto. To bih mogao da kažem. Ja što sam rekao sa igračima, da kažem, trener sam na samom nekom početku i ne gledam sebe još ko šefa stručnog štaba. Mi smo se dogovorili da ćemo do kraja ta tri kola, od kad je Saša Mrkić otišao, da odigramo časno i pošteno. Mislim da smo svim u Srbiji dokazali da imamo kvalitet za ovu ligu. To je pokazao i Radnički. Igrači jednog i drugog tima isprećeni su aplauzima. Sada nam ostaje samo da čekamo eventualnu reorganizaciju takmičenja i da se nadamo da će Radnički u narednoj sezoni igrati u prvoj ligi. I dalje govorimo o fudbalu, ali ženskom. Ženski fudbalski klub Jedinstvo iz Pirota formiran je 2014. godine i za kratko vreme seniorska ekipa plasirala se u prvu ligu Srbije. U debitanskoj sezoni u ovom kvalitetnom takmičenju naš klub zauzeo je sjajno 6. mesto. I pored poraza u posljednjem kolu od Moskve u Novom Sadu, fudbalerke Pirotskog jedinstva uspele su u debitantskoj sezoni u prvoj ligi Srbije da ostvare veliki uspeh i izbore opstanak u ligi. Ostaće upamćeno da su u konkurenciji 12 klubova zauzele 6. mesto, osvojile 30 bodova, u skor 9 pobjeda, 3 nerešene utakmice i 10 poraza, uz gol razliku 46-45. Prva 7-8 kola mislim da smo imali 3 boda i niko nije verovao u nas. Mi smo radili pošteno, igrali sa svima pošteno, ekipa je bila na okupu, verovali, trenirali i stigli do cilja. To je bio opstanak u ligi, kažem, vrlo kvalitetna liga, svi igraju fudbal gdje svakog može da pobedi. Pošteno se igra, što je veoma bitno za današnji fudbal, jer svakako vidimo šta se radi. Ovdje se igra fudbal, igra se fair, korektno. Mi smo uspostavili jedan odnos odličan sa svim ekipama, prikazali Pirot u najboljem svetlu i mislim da smo zaslužili ovo što smo ostvarili. Mnogi su sumnjali u fudbalerke Jedinstva, ali su one vredno radile, slušale savete trenera Miladinovića i Vučića, Radeta Manića koji je pomagao ovom klubu i pre svega verovale u sebe. Bile su jače od brojnih pehova, povreda, koronavirusa. Verovale smo u sebe i znale smo da možemo zato što smo vredno radile, imale smo odlične treninge, sve je to bilo isplanirano i svi su se maksimalno trudili, tako da nismo ni jednog trenutka posumnjali u sebe da ne možemo da ostvarimo taj cilj. Naš klub se oslanja na sopstvene snage, sastavljeno od igračica iz Pirota i Dimitrovgrada. Samo su dve devojke dovedene kao pojačanja. Iz Niša se vratila Andrijana Pejčić na početku ove sezone. Od golmana Dragane Kirov preko komandanta odbrane Nine Vasov, sestara Mladenov, Katarine Zlatanov, Tamare Trajković, do golgeterke Maše Đunić, sve devojke zaslužuju iskrene čestitke. Bilo bi nepošteno izdvajati bilo koga. Čak ni odlazak Aleksandre Marković nije uticao na konačan uspeh. Ono što je krasilo naše devojke je sjajna atmosfera. Kako same ističu, bile su prava porodica. Lepo se družimo, tu smo negde sličnih godina. Uvek kad nešto treba, uvek svaka za svaku je tu šta god da treba. Naravno i kad gubimo pa tu podržavamo jedna drugu i kad eto imamo te neke lepe momente kao jučer recimo na pumpi u slačionici dok smo slavili taj opstanak, sve je bilo fantastično. Gledamo da budu one sve dobre devojke, da budu ljudi što bi mi rekli, posle toga i dobri sportisti, dobri đaci. Ekipa gdje nema nikakvih klanova, ja to mogu otvoreno da kažem, gdje je jedno drugarstvo, gdje nas je to krasilo cijele sezone, gdje smo i svi zajedno kukali i plakali, gdje smo se i smijali i evo sinoć radovali, čak smo dobili trubače na pumpi, slučajno su se pojavili pa smo malo slavili. Sve ima svoje. Ja kažem, Bog je pogledao od ozgoj.
Iako je prvenstvo završeno, devojke će trenirati do početka juna, onda idu na zasluženi odmor. Tokom leta, trener Miladinović, predsednik kluba Miloš Vučić, sportska direktorka Maja Vasov i svi ostali koji su bili uz jedinstvo imaće pune ruke posla da se što bolje pripreme za novu sezonu. Verujemo da će ženski fudbalski klub Jedinstvo u narednoj sezoni biti još bolji. A šta je ono što nas od sportskih dešavanja očekuje narednih dana? Ženski rukometni klub Pirot u posljednjem 14. kolu Prve lige Istok gostuje ekipi na ISA 2 u Nišu. Utakmica se igra u nedelju u hali Čajer od 12.30, potom sledi baraž za prvo mesto, navode iz kluba. U toku su takmičenja koje su vezane za školski sport, završena su ovde na opštinskom i okružnom nivou i sada su u toku državna prvenstva. Lepe vesti stižu iz osnovne škole 8. septembar. Juče je ova škola dobila i državnog prvaka u atletici na 100 metara. Mihajlo Ćirić, učenik osnovne škole 8. septembar, ostvario je najbolji rezultat od 12 sekundi i 3 stotih na prvenstvu Srbije u organizaciji Saveza za školski sport i olimpijsko vaspitanje. Njegov rezultat je najbolji i u pojedinačnoj i ekipnoj konkurenciji, a Andrija Kostić, takođe učenik 8. razreda, prvi u skoku u visu u ekipnom plasmanu. Ekipu ove godine predvodila je nastavnica fizičkog vaspitanja Dušanka Đorđević. I Nemanja Živković, učenik 8. razreda škole Vuk Karadžić iz Pirota, osvojio je bronzanu medalju na državnom prvenstvu u atletici u disciplini skok u vis. Takmičenje je održano juče u Sremskoj Mitrovici. Organizator takmičenja je Ministarstvo omladine i sporta, Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i Savez za školski sport Republike Srbije. Eto, lepim vestima završavamo i ovaj sportski blok, ali i ovo današnje izdanje Hronike okruga na dlanu. Naravno, kako biste bili dobro i pravovremeno informisani, ostanite i dalje uz program regionalne televizije Pirot. Prijetno.